أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، jedna od kuranskih sura koje nam govore o događajima na ahiretu, ali je vrlo blisko povezana i sa ovim našim svijetom. Sura koju često učimo, pa je potrebno da znamo i šta znači i da razmislimo o njenim porukama. To je sura Ez-Zelzele, koja je nazvana po velikom događaju koji će se desiti, a to je veliki potres i veliki zemljotres. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nam kaže: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Kada se zemlja najžešćim potresom svojim zatrese. وأخرجت الأرض أثقالها. I kada zemlja izbaci terete svoje. وقال الإنسان ما لها. I čovjek kaže: šta joj je? يوم إذن تحدث أخبارها. Toga dana će ona vijesti svoje kazivati. بأن ربك أوحى لها. Jer joj je tvoj gospodar to naredio. Do kraja ajeta ove mubarek sure. Kaže nam uzvišeni Allah: Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Kada se zemlja svojim strašnim potresom zatrese. Ovdje se kaže kada se zatrese, a ne kaže se ako se zatrese. A to je i u našem jeziku razlika. Kada znači u jednom periodu kada se to desi. I to je sigurno, to u to nema nikakve sumnje. Znači ako kažemo ako to bude, znači možda će biti, a možda i neće.
Ali ovdje uzvišeni Allah kaže i da, to jeste, sigurno će se to desiti. Ne može promašiti. Ne može promaći. Kao što kaže na drugom mjestu, ko se sjeća? Iza jae nasrullahi wal fath. Kada dođe Allahova pomoć i pobjeda. Ne može doći pobjeda dok ne dođe Allahova pomoć. Allahova pomoć će doći kada? Kada je ljudi zasluži, kada zarade. To jeste kada ljudi budu uradili po Allahovim zakonima i njegovim propisima. Ali ta sura, koja? Suratu Nasr. Iza jae nasrullahi, suratu Nasr. Isto se počinje kao i ova, a to je iza, kada, što znači u tu Allahovu pomoć i pobjedu, nema nimalo sumnje, sigurno će doći. Samo je kod nas pitanje kada će to biti. Uzvišeni Allah nam je u pogledu toga rekao in tansurullahi yansurkum. Kad pomognete Allahu vjeru, Allah će vas pomoći. To je sigurno. To je Allahov zakon. I to će se tada ostvariti. Kad god, u kojem god vremenu se to desilo. Bez obzira na snagu i alijansu i udruženje kafira, to vaš nije problem. Vaše je pitanje da vi budete kako treba. Ostalo je na Allah. Došim ovo iza zulziletil ardu, kada će se to desiti, to je na sudnjemu danu. Ovaj potres će biti na sudnjemu danu. Sama riječ zulzilet znači potres. Znači zemljotres. Ovo što je nama poznato. Ali ovo će biti nešto neuobičajeno i nešto što čovjek nije prije osjetio. Jer ovdje uzvišeni Allah kaže iza zulzilatil ardu zilzalaha. Veliki potres znači kada ništa na svome mjestu ne ostane. Ali ovdje uzvišeni Allah u ovome ajetu to potvrđuje sa dvije potvrde. A to je iza zulzilatil ardu. To je prva. A to je kada se uzdrma zemlja. Zilzalaha potresom. Kada se potrese potresom. Što znači da je to veliki potres. Ali se kaže zilzalaha svojim potresom. Što znači da ništa na svome mjestu ostat neće. Sve će biti uzdrban. I sudnji dan. Sekulet fis samawati wal ard. Težak je nebesima i zemlji. Sve će dakle, sve će ostati uznemireno u tome trenutku. Wa akhrajat al-ard asqalaha. I kada zemlja izbaci iz sebe svoje terete. Biće kao što kaže Ibn Abbas, tumač Kur'ana, biće kad ga odozdo pokreni. To jeste kada se zemlja odozdo pokrene i uzdrma, kad iz sebe mrtve izbaci. Ovakvo mišljenje zastupa više prijašnjih učenjaka. To jeste da se pod ovim teretima koje u sebi nosi zemlja misli na mrtve. I nema sumnje da se na prvom mjestu odnosi na mrtve. Jer uzvišeni Allah kaže fe mustaqarrun wa mustawda.
Pa čovjek biva kada bude stvoren, kako je opisano u Kur'anu, biva u dvije situacije. Jedna je mustakar, a druga je mustevda. Da prevedemo šta znači. Mustakar to je mjesto u kome je smješten u majčinoj utrobi. Prije nego što je izašao na ovaj svijet. A mustevda to se u današnjem našem običnom govoru kaže, znate li kako? Lager. Skladište. E to je zemlja u pogledu nas ljudi i naših tijela. Jedno skladište u koje se pohranjuju i mi kažemo pohranjuju i sahranjuju ljudska tijela. Dakle, ljudski je život između toga dvoga. هُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ Uzvišen je Allah o tome kaže, spominje, on vas je stvorio od jedne osobe. فَمُسْتَقَرْ وَمُسْتَوْدَعْ Pa vam je određeno mjesto gdje ćete biti prije vašeg dolaska na ovaj svijet, to jeste u majčinoj utrobi. وَمُسْتَوْدَعْ I određeno vam je gdje ćete biti pohranjeni i sahranjeni do kijametskog dana. S drugim riječima, stvorio vas je, pa je vaš život između toga dvoga. Između toga dok niste ili neposredno prije vašeg dolaska na ovaj svijet i vremena kada ćete u zemlju biti pohranjeni. To je kratkoća ovoga svijeta. Ukazuje nam Kur'an. Dakle, to je ljudski jedan život. Između toga u majčinoj utrobi i između toga kad bude u zemlju postavljen. Pa kada zemlja bude izbacila svoje terete, šta će izbaciti? Prije svega i najvažnije jesu u stvari ljudi. Oni koji će doći na sudnji dan da polažu račun za svoja djela. I to je u stvari ovo što kažu mu fesiri u pogledu ajda kuranskog va ahređatil ardu efkala. I izbaci zemlja svoje terete. Izbaciti, ovdje uzvišen je Allah spominje i kaže kada zemlja izbaci, nekada budu izbačeni. Nego u ovom slučaju zemlja je ta koja nešto radi. Činilac radnje. Pa zemlja izbaci svoje terete. Kasnije nam uzvišeni Allah pojašnjava kako i zašto to biva. Kaže bi emne rabbeke uhala. Po tome što je tvoj gospodar tako naredio, tako je nadahnuo, tako joj euhaleha, vahij učinio. A ovo je vahij neživim bićima koji se odazivaju Allahu tebareke ve teala. Dakle, to je Allahovo davanje i ovo je jedna od vrsta vahja, objave. Kao što kaže wa evha rabbuke ila nahli, Allah je nadahnuo onu pčelu kako će tražiti puteve svoje i kako će imati svoju ulogu i funkciju na ovome svijetu. Tako će nadahnuti i zemlju. To jeste narediti joj objavom i ona se tome mora odazvati. Tada drvo kamen progovara. Dakle, zemlja će se odazvati Allahu tebareke ve teala i iz sebe svoje terete izbaciti. A ti tereti jesu ko? Jesu u prvom redu ljudi koji će izlaziti iz svojih grobova, kako nam kuranski ajeti opisuju, yahrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Izlazit će iz svojih grobova
kao da su skakavci raspršeni, jedan iza drugoga, na hiljade, na milione, od prvog do posljednjeg, i niko zaboravljen neće biti. Svako. I niko neće ostati zaboravljen, da ne bude proživljen i da ne odgovara za to šta je radio. Zašto? Jer će to biti dan proživljenja. Kada se spare duše, wa idan nufusu zuwijat, a to znate, već je o tome bilo govora, i kada se duše spare, s kim se spare? Sa svojim tijelima. Doće u svoja tijela, koja će već uzvišeni Allah dati da izrastu u jednome novom obliku, u jednoj drugoj formi. Više ne ima smrti za ta tijela. Ako su džennetlije, vječno u džennetu. Ako su džehennemlije, vječno u džehennemu. A ima ona treća vrsta koja će odgoriti, pa će na kraju opet u džennet, griješnici kojima Allah nije oprostio, a bilo su muslimani. Dakle, u tom smislu, uzvišeni Allah tebareke ve teala nas upozorava na taj veliki događaj. Ali to ne znači, to što ulema kaže, da će ljudi biti ti tereti koje će zemlja iz sebe izbaciti. Zašto tereti? Ko se prisjeća hadisa na tu temu? Kada spominje Resul alejhiselam i kaže mustarihun wa mustarahun minhu, onaj koji se odmorio i od koga su se odmorili. Ako je valjao, inšallah, blago njemu. A ako nije, ljudi su se njegovog šerra oslobodili. Kutarisali se. I on se kutarisao dunjalučki, što mi kažemo, dunjalučki poteškoća i musibeta i socijalni i hilfe sadake i nema šta nije. A i ljudi se njega kutarisali. Neće više nikog uvrijediti, osim ako ostavio oporuku, pa će mu i zato džunahi ići iza njegove smrti. To je drugo. Dakle, i on se kutarisao dunjaluka, a i svijet se njega kutarisao. Gotovo. Završeno s time. Pa kad bude postavljen u zemlju, to će biti njen teret. Vraćen ondje odakle je stvoren. Kale fiha tahjevne, wa fiha temutun, wa minha tuhređun. To je Allahov zakon, jedan od mnogobrojnih. Na njoj ćete živjeti. Minha khalaqnakum, od nje smo vas mi stvorili. Wa fiha nu'idukum, u nju ćemo vas mi ponovo vratiti. Wa minha nuhriđukum, i iz zemlje ćemo vas mi ponovo izvesti. Tarate nuhra, drugi put. Prvi put je ovo sad na dunjalu. I zato rekli smo, ne može biti kod pametnih, kod onih drugih, o njima i ne govorimo. Kod pametnih ne može biti nikoliko pod noktom sumnje u proživljenje nakon smrti. Što? Jer ko te je sad stvorio? Babo? Nana? Dedo? Mati? Ko je? Allah uzvišen. Niko drugi nije bio pitan za to. Kakav ćeš biti, koliki ćeš biti, muško, žensko, vakav, samo Allah uzvišen. Pokazao ti da te je stvorio i da je kadar to učiniti. I zar pametan može sada kazati, a kako će me to Allah proživjeti? Pa kako te je prvi put stvorio na dunjalu? Osim ako sumnjaš da i sad ne živiš, to onda takav nema, rekli smo, pameti. Ako ne ima pameti, nema ni odgovornosti. Pa takav onda nije ništa ni obavezan, onda nek jede i pije i gotovo. To je njegova vazifa dunjalučka. Dakle, ne može biti. Nema nikakve sumnje u to proživljenje. Ali kažemo,
To što ulema kaže da će zemlja izbaciti svoje terete. I da su to mrtvi, ne znači da nije ni teret i nije i nešto drugo. I zato, kad se tumači jedan ajet, potrebno je da vidimo i druge ajete. Šta nam drugi ajeti o tome govore? U ovom smislu kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ. I kada se zemlja rastegne. A kada će se to desiti? Zemlja će postati ravna. لَا تَرَا فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. Dobar sam u jezite, inšallah. Nećeš na njoj vidjeti ni udolina, niti brda. Sve ravno. Ne može se niko popeti na neku uzvisinu pa da bude veći od drugog i važniji i preći. Niti će drugi moć se negdje sakriti. Ništa. Sve jednako, ravno. Tvoja djela Ikra kitabek, uči i čitaj svoju knjigu. Kefa bi nefsike lijevme alejke hasiba. I dovoljno ti je danas da ti sebi sudiš. Prema onome šta si zaradio. Wa idel ardu muddet. I kada se zemlja rastegne. Wa elkat ma fiha. I izbaci ono što je u njoj. Ma fiha. U ovome slučaju uzvišenja Allah kaže ono što je u njoj. To jeste sve ono što je u njoj. Od riznica, od sakrivenih stvari i tako dalje. Wa elqat ma fiha. I izbaci ono što je u njoj. Wa tahallat. I potpuno se isprazni. Ništa u sebi ne ostavi osim samo zemlju. Ništa više. Spominje se rivajet, predaja od Ebu Hureyre radijallahu anhu u Muslimovom sahihu. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao. Zemlja će svoja blaga izbaciti u vidu zlatnih i srebrenih stupova. Dakle, izbacit će razna bogatstva, vrijednosti koje su pokopane i u njoj bile. Ubica će doći i reći, zbog ovoga sam ubijao, čudit će se tome, jer više to nema nikakve vrijednosti. Zatim će doći onaj koji je prekidao rodbinske veze i reći, zbog ovoga su prekinute moje rodbinske veze. Zatim će doći kradljivac i reći, zbog ovoga su mi odsječene ruke. Zatim će biti pozvani, ali niko ništa neće uzimati. Ne treba mu više. Što u nas svijet kaže? Šta? O sebi se zabavio. Kada hoće kome da dovu odvrne, ali onu drugačiju, bed dovu, protiv njega kaže da Bog da se o sebi zabavio. To jeste i ono što imaš ne trebalo ti. Dakle, ne imao vremena za šta drugo. Dakle, o sebi će se zabaviti i svojom mukom. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ. Kur'an kaže i svaki čovjek od njih će imati شَأْنٌ يُغْنِي, nešto čime će se zabaviti. Dakle, o sebi će se zabaviti i svojim brigama i kako će račun polagati. وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا. I kada kaže čovjek maleha, šta joj je? Čudit će se čovjek toga dana.
A zašto će se čuditi? To je čudo. Što će se čuditi čovjek toga dana? Da se to desi na dunjaluku, pa bi se čovjek i čudio. Ali toga dana, kada vidi džine oko sebe, kada vidi koga? Meleke. Kada vidi mnogo toga što nije mogao biti na dunjaluku, i ukaže se džennet, i ukaže se džehennem, šta je ostalo više da se čovjek čudi? Nema više ništa, nema više čuda. Doćim, to jeste čudo za njega. Zašto? Nije čudo samo po sebi što se to dešava, jer će drvo, kamen govoriti, sve će svjedočiti. Neko je čudo čovjeku to što se on tome nije nadao, što će sada to početi kazivati nešto. Sve iz sebe izbacuje. Zato ne možeš se sakriti. A da uzvišeni Allah tabareka wa ta'ala nije uspostavio svjedoke. I od nas samih, i od ove zemlje po kojoj kročimo. Va kale l'insanu, i reći će čovjek. Koji čovjek? Svi ljudi. Čudit će se. Čudit će se tome šta se dešava sa tom zemljom. Nije rečeno koji čovjek, nego uopšteno čovjek. Čudit će se nakon što je bila mirna i stabilna, postala uznemirena, zatim će iz svoje utrobe izbaciti sva ranije i kasnije pomrla tijela i sve riznice koje u njoj su bile. Jevme izin tu hadisu ahbaraha. Toga dana ona će vijesti svoje kazivati. To jeste, kazivaće šta se na njoj radilo. Kazivaće šta se na njoj zbivalo. Svaki njen dio. Taj i taj je na meni to i to radio. Taj i taj je to i to radio. Taj i taj je to i to radio. I zato u jednoj vrlo poučnom i korisnom kazivanju spominje se da je jedan griješnik došao nekom alimu, učenom čovjeku, pobožnjaku. Pa ga pitao o svojim grijesima, šta da čini. A ovaj mu dade koristan savjet i reče mu, ako već hoćeš da činiš grijehe, onda nemoj činiti taj grijeh u kući u čiju si došao. Dakle, ako već činiš grijeh, nemoj doći i činiti taj grijeh u kući onoga ko te je primio kao svoga gosta. Kad se ovaj zamisli, kaže, pa kako ja to mogu? Kad je sve ova Allahova kuća, cijeli dunjaluk. Kaže, ako već hoćeš da činiš grijeh, nemoj stanovati u kući toga. Ako hoćeš da činiš grijeh, nemoj se hraniti njegovom hranom. Tako da ga je doveo do toga da se čovjek postidi svojih grijeha. Jer se od Allaha sakriti ne može. Ne može da ne živi na dunjaluku, ne može da ga Allah ne vidi, ne može da ne jede Allahove hrane, pa kako onda ima obraza pored toga svega opet Allahu da griješi i bude nepokoren. Dakle, kazivat će toga dana zemlja sve što je na njoj bilo, sve šta je na njoj činjeno. Prenosi imami Ahmed rahimahullah od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem proučivši kuranski ajet jevme idin tuhadithu ahbara, i toga dana ona će kazivati svoje vijesti, to jeste zemlja. Rekao je, znate li šta su njene vijesti? Šta su vijesti zemlje koje će ona kazivati toga dana?
ashabi po svome običaju su rekli Allahu wa rasuluhu alemu, Allah i njegov resul najbolje znaju. Pa je rekao, njene vijesti bit će da svakom čovjeku i ženi da će svjedočiti šta su na njoj počinili. I govorit će, taj i taj je tada i tada uradio to i to. To će biti svjedočenje zemlje. Ovaj hadis prenosi Tirmizi kao imam Ahmed i kaže da je Hasan sahihun garib. Dakle, iz ovoga shvatamo da je Resul alaihi salatu wasalam nam ukazao na svjedočenje zemlje na sudnjemu danu. A kako neće kad uzvišeni Allah da će da progovore ljudske kože, da će da progovore ruke, da će da progovore noge, kada ljudi se budu branili neistinom, kada budu govorili nismo znali, nije nam niko došao da nas nauči, živjeli smo među nemuslimanima, nismo ništa znali, Kur'an do nas nije došao, i tako dalje, i tako dalje. Uzvišeni Allah kaže el jevme nahtimu ala efvahihim, danas ćemo mi zapečatiti njihova usta. Otukellimu na ejdihim, pa će nam govoriti njihove ruke. Oteshedu erđuluhum, i svjedoći će njihove noge. Bima kanu jeksibun, o onome šta su oni zaradili. Pa će se ljudi toga dana čuditi. Čudit će se da će njihove kože govoriti protiv njih, svjedočiti. Pa će govoriti oni svojim kožama, pa ja sam zbog vas se i branio, jer vama valja govoriti zajedno sa mnom. A oni će odgovoriti entakana Allah ellezi entaka kulle šeji, dao je da progovorimo Allah koji je dao svemu da progovori. Kako to? Sve će svjedočiti i sve će progovoriti. I zemlja, a kamoli naše ruke i naše noge šta smo radili. I neko se može upitati i reći, kako to da mi shvatimo? Kako će to progovoriti zemlja? Je li to moguće? Prvo, u odgovoru na to pitanje treba odgovoriti za Allaha. Nema toga šta je nemoguće. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. A on šta god hoće uradi. Nema za njega nemoguće. A drugo, pokazao nam je to. Otkud i kako ovaj komad mesa u našim ustima da progovori? Kako se tome ne čudimo? Pa dao nam je primjer sve na ovome svijetu. Otkud ovaj jezik? Mi smo se naučili da on govori. Ako ne govori, nije normalno. A jel se iko upitao, zar to nije samo po sebi čudo, kako ovaj jezik hoda i kako ovo sve i glasove izlaze i kako se to razgovara i govori, kako je Allah to dao? Kad je dao uslima ovaj komad mesa da progovori, da ne mogu ruke i sve ostalo, može vallahi. I Resul alejhi selam spominje ashabima i kaže, ja se sjećam u Mekki kamena koji mi je selam nazivao prije poslanstva. I to se ne nazivaju muđize, jer muđiza to je za vrijeme poslanstva. A ono što se desi prije poslanstva, to se zove, ko zna, ali nemoj imam efendija da govori. To nisu muđize. To se zove irhasat. Teško za upamtit. Kad naučim arapski, inshallah. Dakle, irhasat. To su nagovještaji poslanstva. Kamen u Mekki koji mu je, šta? Koji mu je selam nazivao. Dakle, za Allaha nema nemoguće.
بأن ربك أوحى لها. Zašto to tako? Zašto? Što se to tako dešava? Kur'an kaže bi enne, zbog toga. Bi, ovo znači uzrokom. Uzrok ovog našeg govora. Zašto mi ovo govorimo? Enne rabbeke evha leha. Ovdje zemlja vrlo mudro odgovara. Zašto? Zašto govori svoje vijesti? Bi enne rabbeke uhala. Ne kaže da bi se saznalo šta su ljudi radili, da bi ovo bilo, da bi ono, da bi... Vraća se mudrost toga Allahu tebareke ve ta'ala. Zato što joj je tvoj gospodar tako naredio. A ono što od njega dolazi, to je sušta mudrost i to je svako dobro. Dakle, odgovor je na to pitanje, ma leha, šta joj je? E to što je Allah naredio. Kako? Tako kako vidite. To jeste, naredit će joj da se rascijepi, pa će se rascijepiti i da govori, pa će govoriti. Jevme izi jasdurun nasu eštaten. Toga dana ljudi će se odvojeno pojaviti. To jeste u različitim grupama i skupinama sretniji i nesretniji. Kada uzvišeni Allah kaže وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُ. Sad se pokažite, sad u jednu grupu se zvijte. O zločinci, o zlikovci, o vi koji ste druge narode tlačili, o vi koji ste druge iskorištavali, o vi koji ste zabranjivali Allahovu vjeru da se širi, o vi koji ste nemoral među ljudima hvalili i uzdizali, o vi koji ste za leđa Allahov zakon zbacili, pa uzeli po svojim nahođenjima raditi i ljudima suditi. Ovi koji niste dali ni da vam ljudski zakoni sude, uspostavili oni zakone, onda kažu, ali to ti zakoni se na nas ne odnose. Nećemo da nama ti zakoni sude. Znači, nećemo ni to, hoćemo da radimo šta hoćemo. Hodite sad vama. Allah ih poziva. Pokažite se sada. Gdje su vam sad snage i sile? Li yuraw a'maluhum, da im se pokažu djela njihova. Šta god se bude dešavalo na kijametskom danu, ljudi će poželjeti da to što prije prođe od velike muke. A ne znaju da ono što iza toga slijedi je puno žešće i za njih puno gore. I yuraw a'maluhum, da im se pokažu njihova djela. Da ih vide šta su radili. Drugim riječima, ovo je potpuna Allahova tebareke ve ta'ala pravda. Allah ne kažnjava dok ne dokaže ljudima. Iako uzvišeni Allah to ima pravo u potpunosti. Ali možda je neko zaboravio da je nešto uradio. U osnovi da je uradio. Ili je zaboravio da je tako uradio. E onda će mu Allah pokazati. Tako da kada ga kazni, da ovaj sam kaže, e jesam vala kriv. Da ne pomisli što me Allah ovo kažnjava. Što li ovo meni se dešava? Na osnovu čega, što li? Li jurava malemu, prvo će ti pokazati, evo vidi, uvjeri se, ahsahu Allahu vanesuhu. Allah je sve to pobilježio,
a oni su to i zaboravili davno. Ne zna šta su jučer radio, a kamoli prije 5-10 godina i šta je bilo i kako je. Šta je bilo kad si išao u srednju školu? Znaš da si išao i završio i gotovo završeno. Šta je bilo dan za danom, ispit za ispitom, o godine su to mjeseci, dani, ma ništa upravo čulo, šta je bilo? Kad bi ti neko govorio, ti bi rekao, more biti, ali ne znam. E, pokazat će ti Allah. Li jureu, da im se pokažu, da im se predstave njihova djela. Možda je prijašnjim ljudima bilo teže vjerovati. Zašto? Jer možda je neko mogao pomisliti, kako to? Ja vjerujem što mi je Allah tako rekao i gotovo. I to jeste najvažnije i najpreće i najžvršće iman. Ali kako generacije prolazi, Allah nam daje dokazom, dokaz za dokazom. Prije ljudi nisu mogli pomisliti da mogu na platnu gledati ono što se dešavalo prije godinu i dvije i prije ti deset. Danas možeš to gledati. Snimi se i gledaš na platnu što se radi, što se dešavalo. Dakle, kad nam Kur'an o tome govori da će se pokazati ljudska djela što su radili godinama, današnjem svijetu je lakše to shvatiti i prihvatiti nego onda svijetu. Doćim onda je više se vjerovalo i čvršće i bolje. Zašto? Zato što se danas svijet oslanja na nauku. Rekli su naučnici tako, amenna, i Kur'an govori. Pa šta mi je nauka prema Kur'anu? Oni mogu i krivo kazat i krivo vidjet, ne vidi dobro. I tako dalje, pa tako zaključit, zar se Kur'an mijeni prema nauci? Kur'an i do kijametskog dana i nauka može samo ići za njim i potvrđivati to, ništa drugo, ali je Kur'an iznad. A ne vjeruje što je tako nauka rekla. Ne, nego vjerujem što je tako Allah te barek wa ta'ala. Propisaj što ga vjerujem, a nauka neka je lijepo, ne ima smetnje. Ali mi nije nauka osnova ta. Jer nauka sutra da kaže drugačije, šta ćemo onda? Dakle, nije nauka sveta. Nek' ona može samo da potvrdi istinu, a ono što ne potvrdi istinu, pogriješila je, nek' se preispita ponovo. To smo sigurni. Lijurav a'malahum, da bi im se pokazala njihova djela, radi potpune Allahove tebareke ve ta'ala pravde. Femen ja'mal miskale zarratin hajran jera. Da bi dobar, dobrim nagrađen bio, a loš, onim što je zaslužio. Hel džezaul ihsani, illa l'ihsan. Ima li druge nagrade za dobročinstvo, osim dobročinstva? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. I to je jedan od Allahovih mizana, njegovih mjerila. Onaj ko bude uradio miskale ذَرَّةٍ, ovdje se prevodi kao trun, kao ili koliko trud, trun, ili težinu truna jednoga. To su ljudi tako opoznavali kao najmanju mjeru. Zerretun, to se u današnjem modernom jeziku naziva kako? Atom. Dakle, koliko atoma ako uradiš, koliko najmanju mjeru, količinu koju ti ne možeš ni shvatiti. Koja za tebe nije ni vrijedna dobra koju si uradio. Jere. Ko uradi i najmanje dobra, kojeg on možda i ne misli da je nešto uradio posebno, jer vidjet će to. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ako uradi koliko trun ili jednu najmanju mjeru koju on možda i ne misli da je neko zlo, zla ko uradi, vidjet će to. Ovo se zove ešartu veđevabuhu u arapskom jeziku. Da malo počnemo i arapski učiti.
radi ahireta kad smo mogli engleski, njemački, nema kakve jezike dunjalučke, pa ljudi kineski uče i nema šta ne rade. Hajmo malo i arapskog radi ahireta, radi Allahovog hatara, da šta god naučimo od arapskog jezika. To se zove u arapskom jeziku ešartu va džavabu. Ali nećemo dugo da ne bude teško. A to je uslov i njegov odgovor, kako bi se reklo. U našem jeziku lakše da kažemo. To znači, ko uradi to, vidjet će ga. Drugim riječima, kad se ostvari to da ti uradiš neko djelo, neka znaš da ćeš ga vidjeti. Što znači, kad se od tvoje strane neko djelo uradi, sa Allahove strane će biti da ćeš ti to djelo vidjeti. Dakle, neće biti sakriveno. Niti ćeš ga moći ti sakriti. Osim ako bude teoba, vraćanje Allahu, i onda je kefar, a to je brisanje loših djela i poništavanje i Allahov te bareke ve taala oprost ako je iskrena teoba. To znači, kakvo god dobro i kakvo god zlo da se uradi s naše strane, s Allahove strane će biti da nam on ga pokaže. Dovoljno je čovjeku muke to samo po sebi. Da se pokaže sve što si radio. Kada je, prenosi imami Ahmed preko Al-Hasana, da je Sa ibn Muavija od poznatog pjesnika El-Ferezdeka Amidža došao Božijem poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i proučio femen jamel miskale zarratin hajren jer, i da mu je on proučio ovaj ajet, a ovaj reče, dovoljno mi je ovo da drugo ništa nisam čuo. Dakle, ovome čovjeku su bila dovoljna ova dva ajeta za islam. To jeste potpuna Allahova pravda. Dobro vidjet ćeš, zlo vidjet ćeš, pa buj, izaberi. Kaže, dovoljno mi je ovo da ništa drugo nisam čuo za primanje islama. U tome se ogleda potpuna Allahova pravda. U tome se ogleda šta još? Savršeni kuranski Allahov govor. Jer kaže, vidjet ćeš. Što znači, vidjet ćeš dobro u dobru, a zlo u zlu. Da je jere, vidjet će to. To jeste prijetnja. Nagrada je nagrada. Ko vidi dobro, vidjet će to dobro. Ko uradi zlo, vidjet će zlo. A i to zlo koje čovjek uradi, uzvišeni Allah ovdje ne kaže kaznit će ga za njega, nego vidjet ćeš ga. Što znači, postoji mogućnost kazni. Uzvišeni Allah i njegovo pravilo. I tako čini plemeniti. Kad obeća, sigurno ispuni. Kad zaprijeti, nekada zna da to ne izvrši. A je li to dobro? Ja, šta je nego dobro? Kad obeća, sigurno će ti to ispuniti. Ali zaprijeti, pa onda oprosti. Dakle, to je od svojstava plemenitoga. Doći im ne valja suprotno. Ne valja obećat pa ne izvršiti. Ili zaprijetit pa onda sigurno izvršiti. Ne. Nego, obećat pa sigurno izvršiti. Zaprijetit pa nekada i oprostiti. Dakle, opet ostaje kod Allaha tebareke ve teala. Spominje se u Buharijevom sahihu hadis od Božeg poslanika, ali sad sam, da je rekao, sačuvajte se vatre, makar sa jednom polovicom hurme ili lijepom riječju. Drugim riječima, nemoj ništa od dobra da podcijeniš. Od dobra ništa nemoj podcijeniti. Makar se radilo o polovici hurme, došao si uzeo hurmu, jedeš, zagrizo je pola, došla fukara. Ali ima danas takvi, Allah najbolje zna, osim oni sabirina,
koji su rijetki. Danas ako mu ne daš nešto što on traži, naljuće se. Nego baš ako je fukaraš sabirim, pola urme si zagrizo ili jabuku ili nešto više ili manje, pa on došao, evo ti daj ti svojih usta polovicu. Nemoj to podcjenjivati da kažeš pa šta je to, nije ništa važno. Može ti baš to zatrebati. Ili lijepom riječu, možda ni to nemaš, možda si ti ko on ili gori od njega u džepu. Ali nije pitanje džepa, jer ne daje ko ima, nego ko. Nego ko je naučio, nego ko je za toga, jel za to ili nije. I za to, među muslimanima u Medini, bilo je bogati munafik, ali ne da. Škrtari, bilo je ashaba, siromašni, nije ima za sebe ništa. Ali on kad je čuo Allahovog poslanika, ali sad sam, udjelite na Allahovom putu, sačuvajte se dženevske vatre, šta je uradio? Ne ima on za sebe ništa. Ne ima. Ne može odjeću za sebe prodat koju nosi. Izutra ode u pustinju, kupi drva, a hajde ti nađi u pustinju drva. Je to šume naše. I šta nađe vazdan, donese, proda nešto za male pare i onda donese to i dadne Resulullahu, ali sad sam da usmjeri u neki hajr. Dakle, ne gleda se količinski koliko si uradio, nego taj tvoj nijet, taj tvoj trud koji si uložio. To je to. Iskrenost ta koju Allah Đelešanovu zna i prizna i prihvata. Dakle, u ovome hadisu u Buhari koji stoji, sačuvajte se od vatre, makar sa jednom polovicom hurme ili lijepom riječu. Ako nemaš ni to, progovori lijepo riječ. To nije skupo. Možeš lijepo progovoriti i to ti se ubraja kao sadaka. U Buharinom sahihu isto tako stoji hadis u kome se kaže, nipošto ne podcijeni učinjeno dobro, ma koliko sitno bilo, makar da isprazniš vode u sud onoga ko traži vodu. Dakle, bilo kakvo dobro da učiniš, nemoj to podcjenjivati. Ili da svoga brata sretneš vedra i nasmijana lica. Vedar da ga oraspoložiš, to ti je isto tako sadaka. I zato je musliman nije odvojen svojom vjerom od dunjaluka. Vjera je u džami u svakom slučaju, ali i u tvojoj kući, u porodici, u odgoju djece, da ono dijete lijepo odgojiš, uputiš ga pravim putem, usmjeriš ga na dobro. Nekad dođeš u kuću da si ko komesar, ko general, žandarmerija, pa ovako, nago, mora se slušat. I šta će udo dijete? Mora. Ali živi pod presijom, živi pod nekim strahom. Isto tako. Ne kažemo opet da se zavrat popne ili drugim riječima da uzme fursat pa da radi šta hoće. Ima i tome granica. Ali da znaš terbijet, da znaš usmjerit djecu. I to je islam. Da znaš islam u svojoj kući među svojom porodicom, da uspostaviš da nije kad sjede se za kavu, ti počni od žena, a ja ću od ljudi. Pa da vidimo dok ćemo se sreći ko je kakav. I onda se, ne daj Bože, počne sa gibetom i tako dalje. To nema ništa sa islamom. I u svemu ostalom. Tu uzvišeni Allah daje bereket u takvu kuću. Ne po količini imetka, nego sreća. I bereket je u Allahovom zadovoljstvu. Ono što si sa halalom zaradio, ono u čemu ima Allahovog haka, ono u čemu ima sirotinskog, tvoga dječjeg, ženinog i tako, rodbinskog, roditeljskog. Dakle, podmirio si koliko si u mogućnosti. Ne traži se količinski puno, koliko se traži da ti imaš svačiji udio, svaki hak da ima u tome. Lijepom riječju i tako dalje u svemu. Isto tako u Sahih hadisu vjerodostojnom stoji, o žene vjernice, ne čuju nas sa žene, ali čuće možda preko kasete, inša Allah. O žene vjernice,
neka nipošto komšinca ne podcjenjuje pruženu pomoć od svoje komšinci. Makar to bio ovčji papak. Ovi moderni, novi, ne znaju šta je to, možda mlađi. Znaju stari. Papak ovčji. Yes. To je to. Dakle, ono što, zašto ćeš to? Ali nemoj ništa podcijeniti. Donese ti to, nemoj vidjeti. U našem svijetu običaj da se kaže poklonjenom konju ne gleda se u zube. Znači, odmah si mu pocijenio ono što ti daje. Ili da je njemu valjalo, ne bi meni dao. Ili njemu ne treba, pa hoće da se meni kutarče. I tako da je, to je gore. Jer si ga ugibetio. Ne smije tako biti. Dakle, bilo kako dobro da učiniš. Ili, u drugim hadisima se spominje, ako čurbu praviš, nasmi malo više vode. Pa onda, alejkum selam, pa i onda i svome komši odnesi. Voda ko voda. Ali pomiješat će se, pa i te malo manje masnoće, lakši ćeš biti. Amle, danas kupuju tablete da smanje troškove tijela i tako dalje. Ne valja li kad je puno masnoće, onda čovjek se uspali, pa nije ni za šta. Dakle, svako je dobro u tome. Nemoj nikakvo dobro ti podcijeniti koje možeš da uradiš, a da ga ne uradiš. Lijepa riječ. Nasihat. Neko nek osjeti pažnju od tebe. To je sve hajr. Nemoj to nimalo podcjenjivati. Imam Jahmed prenosio da iše radijallahu anha, da je Allahu poslanik, ali sad sam rekao, a iša nipošto ne podcijeni sitne grijehe. I za njih će neko pred Allahom tražiti svoje pravo. A imam Jahmed prenosio da Abdullah ibn Mesuda, da je Allahu poslanik, ali sad sam rekao, čuvajte se podcjenjivanja sitnih grijeha. Oni se nagomilavaju dok čovjeka ne unište. Dakle, nije se podcjenjivati. Kako? Aleikum selam wa rahmatullahi. Nije se za podcijeniti. Kako ono dobro? Pa da ga ostaviš, ne daj Bože, nego uradi ono dobro. Može ti baš to zatrebati, valjati. A Boga mi nije se podcijeniti ni ono zlo koje ako se namnoži i ako ga puno bude, može čovjeka uništiti. I zato ništa se od dobra ne ostavlja, koliko god ono u našim očima malo bilo, a to je kod Allaha veliko, jer nijet je važan taj koji učiniš. Usto i drugo pitanje jeste isto tako u pogledu zla. Nemoj ni zlo podcjenjivati. Da kažeš, ovo je sitno, ovo nije značajno, pa mogu ja ovo urati, ima veći grijeha. Ili drugi i gore rade grije. Možete to na zlo veliko drugo navesti. Dakle, ova nam sura govori o događajima na budućem svijetu. Ali u svakom slučaju, ahiret je povezan sa dunjalukom. Ne može se jedno od drugog, ne može se jedno od drugog odvojiti. Dakle, sve ovo vezano je za naš ovaj svijet. Kako budemo radili na dunjaluku, tako će nam biti kod Allah te bareke ve taala na ahiretu. Ništa od dobra nemojmo podcjenjivati. I budimo svjesni ovoga, nek se svako od nas zapita i dobro razmisli kako je i kako će biti kada svi ovo dočeka. Sad je lako slušati u rahatluku. Sad se nadaš, završit će se ders, pa ćemo klanjati akšam, pa otići kući, pa klanjati jaciju kad bude opet, pa onda ili kao opet rahat. Sve ovo istina prihvataš, ali nije kao kad to vidiš svojim očima. Onda će biti drugačije. Sjetit ćeš se ovoga vremena, a ti si još na dunjaluku i ti još možeš uraditi dobra. Znači, ovo ozbiljno shvati i svako od nas treba da tako uradi, kao da si već došao na taj dan. Kada se zemlja potrese i kada zemlja iz sebe svoje terete izbaci i kada čovjek kaže šta joj je toga dana, ona će svoje vijesti kazivati zato što je Allah tako naredio. Toga dana ljudi će se odvojeno pojaviti
da im se pokažu djela njihova, i onaj ko učini koliko trun dobra vidjet će ga, a onaj ko učini koliko trun zla vidjet će ga. Dakle, da smo ovih značenja svjesni sada da smo na dunjaluku. Mi ovo ne kazujemo da bismo se zabavili, da bismo samo pričali, da bismo vrijeme potrošili ili da bi se neko uhljebio ovim, Bože sačuvaj. Nego se kazuje da bi nam bila pouka, kasno je na ahiretu, gotovo je, u ovo će vjerovati najveći kafir na kijametskom danu, ali mu to više neće koristiti. Nego govorimo, ne da bismo znali i da bismo sutra samo rekli, kad nam neko kaže, znaš li ti to, znam ja, vala. Nemoj mi, niko mi više ne treba govoriti, ja znam. Ne, ovo ne učimo samo radi znanja, nego i radi znanja, i radi prihvatanja, i našeg usmjeravanja u ostatku našeg života, naših dobrih djela. Jer ovo je pitanje propasti ili uspjeha. Trećega nema. Popravnog ispita na ahiretu, mi smo toga svjesni. Samo koliko? Nema. Nema popravnog ispita na ahiretu. Neki će tražiti, rabbirji'uni la'alli a'malu salihan. Gospodaru moj, vrati me na dunjaluk. To je, hoće popravni, ponovo, da ide na ispit. Nema više. La'alli a'malu salihan. Da bi ja možda dobra djela uradio, fima terektu, onome što me je prošlo. Odgovor Allahov je, kella, nikako, ni pošto, ne može. Data ti je prilika, gotovo je više. I zato, to je osnovna razlika između mu'mina i onoga ko ne vjeruje. Što mu'min, vjernik, vjeruje Allahu, a nije ga vidio. Vjeruje sve što mu je Allah rekao i prihvata to. To će im nevjernik neće dok ne vidi svojim očima. A kad vidi svojim očima, tada mu više neće koristiti. Jer da je Allah htio, on bi nam se svima pokazao na dunjalku, pa ne bi bilo kafira. A to njemu ne treba. Nego hoće vjernike, one kojima je rekao tako je, pa su mu vjerovali i tako radili. A to je manjina svijeta. Od hiljade jedan. Nije od stotine jedan. Nego od hiljade jedan je takav. Na ovom čovječanstvu. I taj jedan od hiljade jedan spašan. Ostalo džehennemsko gorivo ne uzubila. I zato neka nas ne zavarava mnoštvo onoga što ne valja. Ni malo onoga što valja. Već moramo biti svjesni da će svak za sebe odgovarati. A neće za drugoga. Tebi neće biti opravdanje šta je onaj i peti i deseti šta su radili. Nego šta si ti radio. I jesi li uradio ono što si bio dužan i obavezan da učiniš. To je tvoja obaveza i odgovornost za koju ćeš ti biti pitan. Dakle, ovo su ti ajeti iz sure Zelzele koji nam govore o ahiretu, ali svakako o dunjaluku. Ne o ahiretu da bismo samo saznali gotovo, već da bismo se za to pripremili u ostatku našeg života. I nek mlađi se ne okreću oko sebe da kažu elhamdulillah ima stariji, nisam stariji, niti stariji da kažu elhamdulillah ja sam proživio, može mi Allah još da toliko da proživim, nego se ne zna kod nas, Allah zna koliko je kome njegov eđel blizu, a mi toga nismo ni svjesni, tako da svakog trenutka moramo biti spremni. Svoje račune poravnati, halalice s kim treba, vratiti dugove kome treba, oporučiti svojoj porodici iza svoje smrti kakvi će biti i usmeno, a Boga mi i pismeno, jer mnogi zaboravljaju, kad izađemo u čaršiju ne znamo hoćemo se vratiti svojoj kući. I zato oporučiti din, oporučiti vjeru, oporučiti namaz, oporučiti pokrivanje, oporučiti ono što je Allah propisao i u tom je spas i uspjeh inša Allah tabaraka wa ta'ala. Da nam Allah dželešanu pomogne, da nam se smiluje i da nas učini od čvrste iskreni vjernika sa kojima je on zadovoljan. Zakum Allah, subhanak Allahuma, bihamdik.
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.